Najopasnija tačka u gradu, po riječima roditelja, je upravo ovdje gdje se nalazimo. Na raskrsnici kod Zabjelske Vektre, a u blizini osnovne škole Oktojih. 4 trake, stalne gužve i kamioni koji ovuda prolaze čine da djeca budu gotovo nevidljiva u saobraćaju. Evo, možete i sami vidjeti koja je to katastrofa od saobraćaja i kako je lijepo tu preći ulicu i koliko se osjećate sigurno i bezbjedno u svom gradu na svojoj teritoriji. Roditelji učenika osnovne škole Oktojih u Podgorici već duže vrijeme upozoravaju na opasnu raskrsnicu koja se ukršta s ulicom 27. Marta i Aleksandra Divajna, koja predstavlja ozbiljnu prijetnju bezbjednosti pješaka. Predstavnica udruženja roditelja Ivana Femić kaže da je škola ove godine upisala oko 1900 učenika. Možete da zamislite taj broj koji realno polovina gravitira sa ove strane u novom ovom kvartu na Zabjelu. Svi smo čuli koliko ima novih zgrada ovdje, ali niko nije ništa uradio da obezbijedi uslove za bolji, kvalitetniji način školovanja i sam dolazak do škole te djece. Prema riječima mještana Zabjela problem postoji godinama, a posebno je izražen u večernjim satima kada brza vožnja predstavlja jedan od najvećih problema. Kažem omladina, omladina, omlatina. A što ću? Što ću? Nije sam ja baba Gatara pa da kažu tako i tako mora biti. Ja samo želim da se ovdje semafor napravi. Jako je nebezbjedno trenutno prelaziti ovdje. Čak i za nas koji smo u nekim godinama. Znate, imate ovdje i mnogo staraca. U mom ulazu imate mnogo staraca. Oni nemaju šanse da pređu ovaj pješački prelaz. Dok se ne desi nekakva katastrofa i neko čudo, neće se ni rješavati problem. Roditelji poručuju da rješenje postoji, ali da su, kako kažu, nadležni ostali nijemi na njihove predloge. Najbolje na ovoj saobraćajnici je postaviti semafore, saobraćajnu signalizaciju, semaforsku, a sekretarijat je u nekom koraku predlagao kružni tok, što nije najbolje rješenje, ali je ipak mnogo povoljnije rješenje od ovog trenutno. Ništa od toga nije urađeno, ostaje nam da čekamo i da se nadamo da će sve dobro da prođe. Do tada, đaci i stari sugrađani nastavit će da svakodnevno traže najbezbjedniji način da pređu ulicu, umjesto da to bude stvar navike, a ne hrabrosti.